Obično veče je šov Milana Laneta Gutovića koji govori o životu u kom glavni akter iznosi svoje viđenja o njemu. Forma stand-up komedije trenutno je vrlo popularna kod nas, a može se sa pravom reći da je Gutović jedan od pionira ove forme. Uz karakterističnu glumu ovog izuzetnog umetnika i glupca, priča o zanimljivim lokalitetima sa specifičnim imenima i o njegovom neslavnom pokušaju da bude nudista, obećava jednu pravu humornu pozorišnu poslasticu. Pored glume u predstavi, scenariju i režiju uradio Milan Lane Gutović. Predstava će, kao što sam već navela, biti odigrana u sredu 7. maja na velikoj sceni Kulturnog centra sa početkom u 20 časova. Karte se mogu kupiti na biletarnici Kulturnog centra svakog dana sem nedelje od 10 do 12 časova i od 18 do 20 časova. Cena ulaznice je 500 dinara.